Nastavak saradnje Pirota i Fakulteta dramskih umetnosti i kroz Festival internacionalnog studentskog teatra. Ovu manifestaciju već 17 godina realizuju studenti i studentkinje sa katedre za menadžment i produkciju pozorišta, radija i kulture. Ove godine je po prvi put od osnivanja odlučili smo se da festival izmestimo iz Beograda i da se on pored Beograda dešava i u Pirotu, u Novom Pazaru i Zrenjaninu, i to sve u jednom zanimljivom formatu karavana. Dakle, imat ćemo priliku da na našem karavanu putujemo po Srbiji i izvodimo predstave. Samim tim, zbog saradnje koje Fakultet dramskih umetnosti ima sa gradom Pirotom, mi smo se odlučili da tu saradnju nekako nastavimo i da Fist ove godine realizujemo makar jednim delom i u vašem gradu. Program festivala u Pirotu 9. i 10. maja. Ulaz je besplatan. U Domu kulture Pirota biće postavljena izložba Sve dok mi je strah, sve dok me je strah, koju publika može da vidi, a također 9. će se igrati predstava Paklena noć sa Akademije umetnosti u Novom Sadu u 20 časova na trgu ispred Doma kulture. Također, 10. maja desit će se također deo pratećeg programa, odnosno interaktivne radionice Prepusti se pozorištu, koja će početi u 18.30 u Domu kulture, a odmah zatim u 20 časova 10. maja na trgu ispred Doma kulture igraće se predstava Predah sa Akademije iz Bugarske. Tako da pozivam sve zainteresovane sugrađane da dođu, da nas podrže i da vide šta smo to sve zanimljivo pripremili. Volonteri na festivalu bit će učenici specijalizovanog odeljenja Pirotske gimnazije za audio i vizualno-scenske umetnosti, koji su nedavno i posetili Fakultet dramskih umetnosti. Ovogodišnji slogan festivala je Fobofobija, strah od straha. U svakom gradu publika će moći i da se suoči sa svojim fobijama na svojevrsnoj tabli straha, navode organizatori. To je samo deo pratećeg programa u kome su i različite radionice, izložbe i tribine. U glavnom programu je 6 predstava iz Srbije i još 5 država.